Nizak nivo influence je na cijelom području Europe. Od 5000 ispitanih uzoraka samo je 1,4% bilo pozitivno i to su samo pojedinačni slučajevi. U našoj zemlji je također slično stanje. Nacionalni koordinator za grip, dr. Kadimitrijević iz Instituta Batut, kaže da grip virusa kod nas još nije izolovan. Do sada nije potvrđen virus gripa, što je i za očekivati, jer aktivnost povećana se može očekivati prema iskustvima iz ranijih sezona tek negde januara meseca, a sporadični slučajevi u narednim mesecima. Što se tiče imunizacije protiv gripa, možemo da kažemo da je odziv građana ove sezone veći nego prethodnih godina. Iz Centra za virusologiju za javno zdravlje Vojvodine smo također dobili informaciju da još nije izolovan virus gripa. Prema rečima doktora Mijoljuba Ristića, do sada je proslađeno preko 50% od planirane količine od 10.000 doza vakcine. Najviše se javljaju stariji pacijenti od 65 godina i hronični bolesnici. Dr. Ristić preporučuje da se građani vakcinišu sve do januara ili februara meseca.